Sanja Grujičić više od deceniju sama je radila sa svojim autističnim sinom Milanom jer nije naišla na podršku niti jedne institucije. Na svaka vrata koja sam se obraćala meni su zatvarane i ja sam se više od stresova, od muke povukla u kuću. Zatvorila sam sebe i njega u kuću 11,5 godina. Da bi došla ćerku da upišem u ovu školu ili Akišić i strela direktora škole kome sam se obratila za pomoć. Prosto čovjek nije mogao da vjeruje da me niko nije uputio ovdje. I rekao je da dođem pod hitno da dovedem dijete, da on pohađa ovdje nastavu. Autizam je jedan specifičan problem koji zahtjeva specifičan pristup, jedan, kako da kažem, poseban metod rada. I to se ovdje isprovodi onoliko koliko smo u mogućnosti. A mogućnosti i uslovi su vrlo skromni jer nedostaje dosta sredstava, a učionice nisu opremljene kako bi trebalo da budu. Jedino odjeljenje za autističnu djecu u Crnoj Gori pomoć dobija samo od nadležnog ministarstva. Ali na naše veliko zadovoljstvo, kao izvođača, profesionalaca koji radimo, na zadovoljstvo posebno te djece koja dolaze tu i okupljamo ih i ono naročito što je značajno, na zadovoljstvo roditelja i porodica, mi svake godine postižemo određeni uspjeh. Dijete itekako napreduje, mnogo, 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 oduzeto mi je nešto što nikad neće moći da mi se nadoknadi. Znači da išao 6 godina, garantuje da bi i pričao, da bi mnogo, mnogo bolji bio. A Sanjin sin i druga autistična djeca brže bi napredovala da je drugačija svijest u našem društvu i da se ovom problemu posveti pažnja šire društvene zajednice. Moji svi učenici, tako kažem, nisu tu jer mi nismo dobili dozvolu roditelja da se ta djeca eksponiraju na takav način. Što morate priznati, malo govori o našoj svesti i nas kao roditelja i nas kao učesnika u jednom kompletnoj izgradnji jednog inkluzivnog društva. U nekoj viziji je nama da imamo senzornu sobu ili Montessori učionicu, da bi toj djeci obezbijedili na nekakvom evropskom nivou, znači pravi kvalitet, da bi ušli i da ti uspjesi koje sad u ovim uslovima postižemo budu daleko veći. Do pomenutih evropskih standarda će se vjerovatno dosta čekati, ali bi do tada se moglo pomoći da ova djeca dobiju novi internet, tepihe, zavjese. Cijena svega toga je zanemariva u poređenju sa značajem koje ima ovo odjeljenje.